مضيت محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. Braćo moje drage i cijenjene sestre, mi nastavljamo da se družimo sa onim našim predavanjem kojeg nismo uspjeli završiti. Pokušat ćemo u nekom rezimiranom svjetlu da progovorimo samo nekoliko stvari vezani za ovu veličanstvenu suru Fatihu, pa da pređemo na obećanu temu koju smo spomenuli, a to je kako organizirati porodicu u današnjem vremenu. Braćo moja draga, interesantna je činjenica da je Allah tebarek ve taala u ummetu propisao 5 dnevnih namaza i kada bi čovjek samo ispoštovao da klanja farze namaze u toku dana, 17 puta bi ponovio Fatihu. Da li mislite da je Allah tebarek ve taala bez razloga propisao da se baš ta sura toliko puta svaki dan ponavlja? Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u vjerodostojnom hadisu Fatihu je nazvao kao najveličanstvenija sura. Neki učenjaci su kazali Fatiha je srž Kur'ana, znači sav Kur'an kada napraviš sažetak može se sažeti u Fatihu, a Fatiha opet je sva sažeta u Iyyake na'budu wa Iyyake nesta'in. Dva su hadisa koja ukazuju na veliku vrijednost ove sure. Jedan od njih je ovaj koji smo citirali, da je poslanik alejselatu vesselam ovu suru nazvao najveličanstvenijom surom u Kur'anu. I drugi hadis svima vama poznat, ali praktično svima nama nepoznat. Hadis one skupine ashaba kada su krenuli na putovanje, pa kada su došli do jednog plemena čijeg poglavara je ujeo akrep, zatrovao, pa su tražili da sahaba da neko uči rukiju tom čovjeku, tom poglavaru, tog plemena, pa je jedan ashab otišao i proučio samo 7 puta Fatihu. Koliko puta, braću moja draga, mi imamo razno razne tjelesne i duhovne bolesti i prvo što nam pada na pamet, prvo ili otići doktoru ili otići kod nekoga ko liječi rukijom. Ovaj ashab je otišao kod tog poglavara plemena i proučio mu samo 7 puta Fatihu i on je odma ozdravio. Istog momenta. Pa kada su došli Božijem poslaniku, alejhi salatu vesselam, Božiji poslanik ga je upitao, kaže, a kako si ti znao da je ona rukija? Kako si znao da je ona lijek? Pogledajte kako jednostavno. Samo 7 puta proučio Fatihu pa je čovjek ozdravio, što ukazuje svakako na vrijednost ove sure. Svakako ovo ukazuje da rukijom se mogu liječiti i psihičke i fizičke bolesti. Elhamdulillahi rabbil alamin, hvala Allahu gospodaru svjetova. Malo smo se danas dotakli one činjenice zahvali Allahu tebareke ve taala. Nalazimo se u velikim nijametima što nam čini obavezu da budemo zahvalni Allahu tebareke ve taala. Elhamdulillahi rabbil alamin, hvala Allahu gospodaru svjetova. Čovjek musliman bi trebao da odvoji u svom životu vremena da razmisli o Allahovim ni'metima i da ta zahvala dođe iz srca, jer zahvala se može podijeliti u 3 kategorije. Zahvala jezikom, da čovjek ono ko što mi radimo nakon namaza 33 puta ispuca u jednom dahu, i to ne u jednom po daha, on 33 puta izgovori elhamdulillah, ne razmišljajući šta to znači. Hamdulillah, završeno. Bolje mu je 3 puta samo da rekne elhamdulillahi što sam musliman, elhamdulillahi što sam zdrav, elhamdulillahi što imam potomstvo, elhamdulillahi, i tako. To je zahvala koja se od nas traži. Hvala Allahu. I zahvala koja će doći iz srca, iz ubjeđenja da Allahu treba zahvaljivati. Također, nakon toga, riječ uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala, Ar-Rahman Ar-Rahim, nakon što čovjek zahvali Allahu tebareke wa ta'ala i prizna da je on gospodar svijeta,
Elhamdulillahi rabbil alamin. Hvala Allahu, gospodaru svjetova. Allah te baraka wa ta'ala je gospodar svjetova. Na zemlji se ne može ništa desiti bez njegovog određenja. Jučer smo držali jedan ders u kojem smo malo više pravili, znači, onaj, fokusirali se više na pitanje akide i vjerovanja. Živimo u vremenu kada su ljudi toliko otišli od vjere od Allaha da ljudi udaraju na najteže temelje vjerovanja, na tauhid rububije, da je Allah stvoritelj zemlje i nebesa. Ovdje u ovom ajetu Allah dželešanu jasno kaže: hvala Allahu, gospodaru svjetova. Allah je gospodar, Allah je stvoritelj. Pa evo, već su me danas neki počeli malo šaljivo onaj prozivati, već su pregledali ono predavanje koje je bilo u Sarajevu, kako velik broj ljudi sujevjerje. Mačka prešla preko puta, ubijeđen je da je mačka prelaskom preko puta, djeluje na tvoju sudbinu i kaže: vraćaj se kući, ako odeš na posao, danas ćeš poginuti. Kakve veze ima mačka? Mačka jadna mora hodat, hvatat miševe. Strpa je ti u kavezi, dadnju i fino ribicu jednu, ufatio je ti i neće ona hodat preko puta. Ali kakve veze ima, to je nerazumno biće. Nema akla, nema mozga kao insan i kaže: mačka je prešla preko puta, još ako je crna. Ma vraćaj se kući, teško ti se kodiš na posao. Dođeš bez ruke, odrzat ćeš prste cekularom. To je udar na teuhid, udar na jednoću Allaha, da je on gospodar zemlje i nebesa. Ljudi to ne znaju kolike su teške posljedice tog sujevjerja. Allah je gospodar zemlje i nebesa. Ar-Rahman, Ar-Rahim, milostivi, samilosni. Nakon što se insan zastraši kada prouči hvala Allahu, gospodaru svjetova, Allah je gospodar svjetova, onda dolazi ajeti milosti, milostivi, samilosni. La ilaha illallah. Kakvog gospodara imamo? Samo kada bi vidjeli koliko ljudi grijeha čini i gospodar ih ne kažnjava zbog toga. Zamisli da ti imaš slugu i taj sluga svako jutro dok ustaneš zvizne ti šamar. Šta bi ti tip za tri dana poludio, a gospodar uzvišen je naredio ljudima da ga obožavaju. On im daje rizik na faku, jer je rizik na faka od Allaha. On ih obskrbio. On im naredio da ga obožavaju i oni mu se ne pokoravaju i on ih ne kažnjava. Milostivi i samilosni. Zato, braću moja draga, jedna velika, velika odlika ove vjere jeste da je naš gospodar milostiv. Da, to ne isključuje da žestoko kažnjava, ali gospodarova milost je pretekla njegovu srđbu. Zato u ovoj našoj potpunoj vjeri imate nešto što nemate nigdje. Čovjek može 60 godina biti u grijesima, što ne opravdava činjenje grijeha, ali su mu vrata pokajanja otvarana 24 sata. Svojoj majci rođenoj ne možeš otići 24 sata. Ona legne spavati, izvini, kaže, ne možeš. Majka, ti rodila te. Kaže, dođi sutra. A gospodaru možeš pokucati kada hoćeš, jer je on živi i vječni. Kaže Allah, poslanik alejhi salatu vesselam, Allah drži pruženu ruku svoju noću da bi primio pokajanje onih koji su po danu griješili. I suprotno tome, drži pruženu ruku da bi prihvatio pokajanje oni koji su griješili noću, drži ispruženu ruku danju. 24 sata vrata su otvorena. O robovi moji, kaže uzvišeni Allah, nemojte gubiti nadu Allahovu milost. Inna Allahe jagfiru zunube džemija. Allah će oprostiti sve grijehe. Ali mi, nažalost, živimo u vremenu kada ljudi ove ajete svataju na jedan od dva neispravna načina. Pa imate ljude, čitav život griješi, sam viće, Allah je milostiv. A Allah na više mjesta u Kur'anu odmah nakon milosti kaže Allah je milostiv i Allah žestoko kažnjava. Allah je milostiv čovjeku koji griješi i ne zna da je to grijeh, pa se pokaje. Ali milostiv da svjesno radi i ne želi da se pokaje, to je već druga priča. I imamo drugu skupinu ljudi koji kažu: ja sam toliko u životu prošao grijeha, nemoguće da meni Allah oprosti.
Zapamtite, braćo moja draga, ova naša vjera je toliko lijepa, toliko savršena, da su vrata pokajanja otvorena svima. Poznat je hadis kod imama Buharije da je čovjek ubio 99 ljudi. I odlazi kod jednog pobožnjaka i kaže, ubio sam 99 ljudi, ima li za mene pokajanja? On pobožan, ali nije učen. Ma gdje se ti, kaže, pokajat? Kao nama, sad kad bi nama ušao čovjek i kaže, ljudi, znate šta, ja sam ubio 99 ljudi, ima li za mene pokajanja? Mi bi rekli, čeka, ima, sam dok nesemo mašinu za mljevinje mesa. Sad ćemo te strpati u mašinu i samrćemo te, da budeš faširan u mesu. Gdje se pokajat 99 ljudi? Može. Allahov poslanik nam govori taj hadis pa kaže, pa je ubio tog pobožnjaka, pa je tražio najučevnijeg čovjeka, pa je pitao, kaže, ja sam ubio 100 ljudi, mogu li se pokajati? Kaže, ko te sprečava da se pokajiš? Pokaj se, ali kaže, ti živiš tu gdje ljudi su daleko od Allaha. Idi tamo u jedno drugo mjesto gdje ljudi Allaha obožaju, živi sa njima. Pa je se pokajao, krenu, u pola puta dolazi melek smrti i umruje. Pa su došli meleki rahmeta i kažu, vodimo ga u džennet, pokaju se. Došli ovi drugi i kažu, pa to je naš igrač, on kod nas već igra, nikad nije bio na rezervnoj klupi, igra u prvom timu non stop. To je za džehennema, za potpali. 100 ljudi ubio. Kažu, pa pokaju se, pa Allah poslao meleka da im presudi. Pa kaže taj melek, gdje bude bliže, tu pripada. I došao je rivajet, vjerodostojan, kaže, kada je ovaj čovjek umirao, Allah Đelešanu mu je dao da se okrene prema toj zemlji i tamo je pao i kada su meleki izmjerili, samo je za pedalj bio bliže tamo zemlji dobra, pa su ga meleki odnijeli za džennet. Ovaj hadis ima mnoge svoje koristi, ali je jedna od koristi, ne postoji grijeh koji čovjek počinje da se ne može pokajati. Čak šta više, to nema nigdje osim u islamu, da čovjek kada se pokaje istinski i zaista ostavi grijehe, da će mu Allah njegove grijehe u dobra djela pretvoriti. Ali mi uvijek ono pogrešno shvatimo i sad da neko ne shvati, idem još jedno 15 godina ću griješit, zato kad se pokajem da bi imao što više sevapa. To je neispravno. Ispravno je da čovjek ne zna kada će umrijeti i može mu smrtni čas sada doći. Zato se odmah pokaj, a grijehe koje si dosta činio, Allah će ti oprostiti i u dobra djela zamijeniti, kao što je došlo gdje? U suri Furqan 70. ajetu, illa men tabe wa amene wa amila amelan saliha, فَأُنَاِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتِ. Oni koji se pokaju i uzvjeruju i rade dobra djela, Allah će njihove grijehe zamijeniti u dobra djela. Ar-Rahman ar-Rahim, Malik yawmiddin, vladar sudnjega dana. To je istinski vladar ko tada vlast ima. Zato Allah nije rekao vladar dunjaluka ili gospodar dunjaluka u ovom ajetu. Kaže vladar sudnjeg dana jer je tamo pravi mulk, tamo je prava vlast. Allah će uzeti zemlju i nebesa u svoju desnicu i zgužvat će ih kazati Enel Melik. Ja sam vladar, gdje su danas vladari? Pravi mulk je mulk gospodara. Jesi li ikada učeći Fatihu zaplako, razmišljajući o Maliki Jeumidin, šta ćeš Maliku reći na sudnjem danu za djela koja si učinio? Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in, samo tebe obožajemo i samo od tebe pomoć tražimo. Kada čovjek ostavi namaz zbog određene dunjalučke koristi, da li on obožaje na Allaha ili je dao prednost obožavanju dunjaluka nad Allahom? Allah mu je taj koji daje rizik i naredio mu da klanja. On kaže, ja nemam vremena klanjati, moram ići raditi. Taj čovjek je uzeo posao za božanstvo. A mi kažemo, iyyake na'budu, samo tebe obožavamo. Samo tebi ibadete činimo. Ne činimo ibadete kaburovima, niti turbetima, niti bilo kome drugom. Mi ibadete činimo Allahu subhanahu wa ta'ala i samo od njega pomoć tražimo u stvarima koje ne može niko pomoći osim uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala.
Imamo dosta tu stvari, ali eto, rekli smo da ćemo samo kratko da priđemo preko ove sure, pa da počnemo sa drugim dersom. Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in, ihdina siratal mustaqim, uputi me i uputi nas na pravi put. 17 puta dnevno čovjek kaže uputi me na pravi put. To je ono što smo danas govorili, najveći nijamet kojeg imaš je pravi put. I nemoj, braćo, da vam dosadi da budete na pravom putu. Treba da budeš ponosan, najvećim ponosom što te je Allah odabrao od toliko stotina miliona ljudi da budeš od onih koji njega obožavaju. I zato je jedna od najčešćih dova poslanika koji je poslanik. I u njegovo vrijeme nije bilo smutnji kao danas. Šta je dovio? Ja muqallibal qulubi wal absar, thabbit qalbi ala dinik. Najčešća dova je bila da je poslanik dovio: gospodaru, ti koji prevrćiš srca ljudi, moje srce učvrsti na istini. La ilaha illallah. Zato, braću, moja drago, ovim teškim vremenima, vremenima smutnji, vremenima razgoličenosti, grijeha, potvora i ostalih izazova, molite Allaha istinski na svakoj seždi, plačite, jer ako vam se On ne smiluje, ne može vam se smilovati niko drugi. Ihdina siratal mustaqim, samo Allah može napravi put uputiti. Zato se od njega traži. Dvije su vrste uputi. Imate uputa koja je u našim rukama, to se zove uputa pojašnjenja. I mi trebamo ljudima pojašnjavati na lijep način. Imate ljudi, svoju rođenu djecu, ajde kažemo, istjeruje iz kući svojim ponašanjem. I onda kad mu kažeš, kaže, uputa je od Allaha. Da, uputa je od Allaha, ali na nama je lijepo ponašanje. Na nama je da slijedimo poslanika u lijepom ponašanju, a kada dostavimo, u srce mu ima, ne može uliti niko sim Allah. Ali ne smijemo mi zakazati u našem dijelu posla da mu lijepo pojasnimo. Ali u svemu tome, kada se desi da si pojasnio, pa čak i svome djetetu, i nema upute, tada kažeš: gospodaru, ti znaš da sam ja poduzeo sve što sam trebao. Bilo je poslanika kao što je Nuh alejhiselam, njegovo rođeno mu dijete nije primilo islam i istinu. Je li to Nuh nije pozvao kako treba? Jeste. Ali je to nama Allah dao kao ders i kao korist, da se može desiti da si sve poduzeo i da opet insan neće na istinu. Ali je tvoje da budiš pametan i da pozoveš kako treba, da ne pogriješiš, da ne budeš grub, da ne budeš osoran, da koristiš metode Božijeg poslanika, a nakon toga ostalo je od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina en'amta alejhim, na put onih kojima si dao blagodati svoje, gajril magdubi alejhim waladdalin, ne na put onih na koji si se rasrdio, niti na put onih koji su dalaletu. Oni na koji se rasrdio jesu oni koji imaju znanje, a ne radi po njemu. A oni koji su dalaletu, nemaju znanja, znači i u dalaletu su u zabludi. Zato se čovjek treba čuvati znanja koje mu ne koristi. Znanje koje koristi, zato se Božji poslanik utjecao Allahu od znanja koje ne koristi. Min ilmin la yanfa, gospodaru, utječem ti se od znanja koje mi neće koristiti. Samo informacije za kvizove, kad bude neđe neki kviz da dignem ruku, to znanje ne koristi. Znanje koje koristi je znanje koje će u tebi probuditi bogobojaznost. U svakom slučaju, braćo moja draga, to je nešto što sam želio da upotpunim vezano za ovo naše prvo predavanje, smatrajući da je bitno da ovi neke stvari, neka značenja o Fatihi koju toliko dnevno učimo, da znamo.